Osnovna škola Filip Višnjić samo je jedna u nizu beogradskih škola u kojoj ćemo ugasiti individualnu kotlarnicu koja je do sada radila na mazut i druga ekološki neprihvatljiva goriva, kaže Niko Dijević. Ističe da je pred njima veliki posao i da samo na teritoriji prestonice ima više od 1300 takvih kotlarnica. Niko Dijević kaže da je alternativno rešenje za te zagađivače uvođenje daljinskog grejanja i grejanje na gas. Odluka i strategija grada Beograda za gašenje svih individualnih kotlarnica u objektima javne namene. Naš posao je pre svega da nađemo alternativne rješenja ili daljinsko centralno grejanje ili grejanje na gas za objekte javne namene, i to je zadatak sekretarijata i za obrazovanje i sekretarijata zaštite životne sredine kada su u pitanju obrazovne ustanove, i da sve škole dovedemo u redu narednih nekoliko godina. Strategija o očuvanju životne sredine s posebnim akcentom na očuvanje kvaliteta vazduha u prestonici koju sprovodi gradska uprava podrazumeva obavezan prelazak na sisteme grejanja koji ne zagađuju životnu sredinu i odnose se na javne institucije, zgrade i privatne kuće, kaže Niko Dijević. U prilog tome dodaje da će uprava grada izgraditi neophodnu toplovodnu i gasovodnu mrežu. Osim toga, Niko Dijević najavljuje i izgradnju toplodalekovoda u Obrenovcu. Naš posao je pre svega da nađemo alternativne rješenja ili daljinsko centralno grejanje ili grejanje na gas za objekte javne namene, i to je zadatak sekretarijata i za obrazovanje i sekretarijata zaštite životne sredine kada su u pitanju obrazovne ustanove, i da sve škole dovedemo u redu narednih nekoliko godina. Da se to neko radio pre 20 godina, mi danas ne bismo imali ovaj problem. Da povežemo termoelektranu Obrenovac koja ispušta toplu vodu u Savu kao nus proizvod za pravljanje struje sa toplanom Novi Beograd, koja će nam omogućiti da koristimo toplu vodu u sistemu daljinskog grejanja u gradu Beogradu, a automatski i smanjiti našu potrebu za uvozom gasa za 30% na godišnjem nivou. Da je pred njima veliki posao potvrđuje i sam Niko Dijević i ističe da će u međuvremenu na objektima koji spadaju u najveće zagađivače biti ugrađeni filteri. Najavljuje i izgradnju toplodalekovoda, Vinča, Konjanik i brojne druge projekte koji će značajno popraviti kvalitet životne sredine u Beogradu.